Savršena ekshumacija žrtava na području masovne grobnice na deponiji u Kozluku. Radi se o Bošnjacima ubijenim u julu 1995. godine tokom genocida u Srebrenici. Identifikacija bi trebala biti završena do kolektivne dženaze 11. jula u Potočarima. Masovna grobnica u Kozluku nalazi se na lijevoj obali Drine uz granicu sa Srbijom. 8 masovnih grobnica u Bosni i Hercegovini pronađeno je na deponijama smeća. Iz Instituta za nestale poručuju da će istražitelji, kada to dozvole vremenski uslovi, provjeriti još 2 deponije smeća. Zapravo su brojne grobnice koje su pronađene na bilogradskim deponijama ili ovako smetlištima koje su napravljene nakon bacanja žrtava na ta smetlišta. Riječ je o jamama gdje su bačene žrtve, a potom na žrtve velike količine smeća. Sve to govori zapravo o jednoj želji da se prikrije zločin, da se prikriju žrtve, da se nikada ne pronađu. Najvjerovatniji zločinci su smatrali da nikada nećemo pretraživati po smetlištima. Pronađeno je 15 kompletnih i 40 nekompletnih posmrtnih ostataka. Žrtve koje su sada pronađene bile su na dubini od oko 2 metra. Mi smo detaljno i ručno i mašinski pretražili ovaj lokalitet. Na nekim mjestima kopali smo i do dubine od oko 8 metara. Identifikacija 55 posmrtnih ostataka civila bošnjačke nacionalnosti ubijenih tokom genocida u Srebrenici bi mogla biti završena do kolektivne dženaze 11. jula u Potočarima, smatra Čengićeva. Osim posmrtnih ostataka, na ovom lokalitetu pronađen je i veći broj čahura. Pronađene su i povezi kojima su žrtvama bile vezane ruke, dakle žrtvama su vezane ruke na leđima. Zatim pronađene su i neki lični predmeti kao što je zlatna burma, ručni sat, dijelovi odjeće. Ovdje je riječ o primarnoj masovnoj grobnici koja je uznemiravana. Dio ove grobnice sigurno da je izmješten na neki drugi lokalitet. Moguće je da neki od ekshumiranih posmrtnih ostataka pripadaju žrtvama koje su ranije pronađene, jer je veliki broj žrtava Srebrenice u nekompletnom stanju, ističe Čengićeva. Naglašava i da je upravo to razlog zbog čega neke porodice duže čekaju na identifikaciju i ukop ubijenih članova porodice.